Vinogradari, plamenjača, pepelnica, grožđeni moljac i normalno skafoides titanus, odnosno fisikat koji je prenosioc fitoplazma, odnosno žute ili crvene lavinove roze, koje je prošle godine kod nas na našem području znači, predstavljao veliki problem. To su znači, patogeni koji se javljaju kod vinove loze, isto preporuka kao i kod voćara, kombinacija sistemičnih i kontaktnih fungicida i insekticida i obavezno znači, izvršiti tretman.